Općina Lukavac dobila je nacrt budžeta za 2020. godinu sa okvirnim planom za 2021. i 2022. godinu, kao i nacrt odluke za izvršenje budžeta za 2020. godinu. Odlučeno je to većinom vijećnika na vanrednoj sjednici Općinskog vijeća Lukavac. Ukupan budžet općine Lukavac za 2020. godinu iznosi 26,6 miliona konvertibilnih maraka. Od toga je neto budžet u visini od oko 17,2 miliona, a preostala sredstva su prenesena gotovina, krediti i grantovi. Prema nacrtu budžeta sredstva će se između ostalog usmjeriti u kapitalne izdatke u visini od oko 11,6 miliona konvertibilnih maraka. Za plate i ostala primanja uposlenih planirano je gotovo 5 miliona maraka, dok se za tekuće grantove planira usmjeriti oko 4,2 miliona. Na samom početku načelnik općine Lukavac Edin Delić, kao predlagač ovog jednog od najvažnijih dokumenata naše općine, u kratkim crtama je prisutnima prezentirao nacrt budžeta, dok su svi klubovi imali svoje prijedloge i sugestije te iznijeli svoje stavove. Ukoliko bismo govorili na način kako smo to konvencionalno do sad planirali budžet, on bi u stvari iznosio 17 milijuna 272 hiljade maraka. Dakle, ovo što imamo u budžetu naglašeno, dakle, radi se o velikom obimu intenzitetu investicija koji se odvijaju na našoj općini Lukavac, koji su u toku, i radi se o ambicijama koje imamo za ovu narednu godinu da konačno i financijski krenemo značajnije u rješavanje problema pitke vode. Ako pogledamo u strukturu budžeta, dakle, mi prenosimo iz tekuće budžetske godine nerealizirani sredstava, odnosno kako to kažemo, gotovine 3 milijuna 285 275 konvertibilnih maraka. Ne radi se ovdje o tome da mi nismo znali potrošiti novce i da to negdje leži sa strane. Radi se uglavnom o emitovanim obavezama, ugovorenim obavezama. Kod nekih su javne nabavke u toku, kod dobar dio njih su javne nabavke već završene i radovi su ili počeli ili trebaju krenuti. Mi plaćamo situaciju kako napreduju radovi, dakle, na svakom projektu, bez obzira da li se radilo o vodovodu u Poljicu, da li se radilo o održavanju i slično, dakle, kako situacija napreduje, tako se plaća, a u budžetu sredstva moramo imati osigurana, jeli, za radove koje smo naručili. Sljedeća bitna stavka je ovdje 2 milijuna 600 kreditnih sredstava koje mi predlažemo da u ovoj godini razmotrimo na općinskom vijeću. To vijeće može prihvatiti ili ne prihvatiti, može i u samom budžetu, mora prihvatiti dio za Vacana. Imamo dio sredstava koji smo planirali za filter stanicu za vodu. Dakle, ovdje je najveća stavka nekih alternativnih sredstava vezana za eksproprijaciju zemljišta gdje bismo krenuli u izgradnju filter stanice za pitku vodu za grad Lukavac. Ova su sredstva i ovo rješenje u skladu sa strategijom koju ste usvojili u decembru prošle godine jednoglasno i u skladu sa planom rješavanja sistema vodosnabdijevanja koji ste također usvojili na vijeću. Ako pođemo od osnovne pretpostavke da je budžet najvažniji dokument koji je ovo jedan od najvažnijih dokumenata koji ovo općinsko vijeće usvaja, onda postavlja se pitanje: zašto smo mi dobili nacrt budžeta u decembru, zašto ga nismo dobili po planu i programu u oktobru, zašto nismo dobili u novembru, a znamo da u decembru je trebalo javno raspravo završiti barem do 15. odnosno do 10. A ovo je dokument koji ide u javnu raspravu i kao takav postavlja se pitanje kada se završi javna rasprava. Da li će to biti kvalitetno, hoće li to građani biti upoznati ili neće, kako će se na kraju odvijati ta javna rasprava. Ako pogledam, evo i načelnik u svom izlaganju rekao da ovo imamo, ovaj budžet je 26 miliona 680 hiljada 355 hiljada KM. I ako pogleda ovdje, znači po meni je to, odnosno po nama, mi smatramo da je ovo povećanje nije objektivno, nije realno. Želim da podsjetim da je Klub Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine i u protekle 3 godine redovno usvajao ovaj budžet, te ono što se danas dešava, veliki i generacijski projekti, kako evo često u medijima čujemo da ih nazivaju, smatramo da smo i mi
možemo, imamo pravo pobrati i dio zasluga zato što nismo bili kočničari, nismo bili dio problema, nego dio rješenja. Tako će biti i ovoga puta, mi ćemo dati